Java programiranje, izrada web aplikacija, PHP i net programiranje. Samo su neki od programa koje je Nacionalna služba za zapošljavanje obezbedila za svoje korisnike kako bi lakše našli posao. U planu je izvođenje specijalističkih informatičkih obuka u 10 gradova širom Srbije, u koje će u okviru prvog ciklusa koji počinje u septembru biti uključeno 775 polaznika. Prijeve će biti otvorene na sajtu www.itobuke.rs od 9. do 22. jula. Nakon prijeve bit će kasnije dodatno kontaktirani i proći će određenu evaluaciju, odnosno određenu procenu i selekciju, tako da koja će biti online organizovana, tako da više informacije o ovome imat ćemo u narednom periodu. Uslov je da su kandidati na evidenciji nezaposlenih Nacionalne službe za zapošljavanje, da imaju najmanje završenu srednju četvorogodišnju školu, sklono za informatičko programiranje, da poznaju rad na računaru i engleski jezik najmanje na A2 nivou. Za više informacija svi zainteresovani se mogu obratiti svom savjetniku za zapošljavanje ili pratiti sajt Nacionalne službe za zapošljavanje.